Forum bibliotekarskog društva koji će biti održan 7. novembra. Napravili smo izuzetak, neće biti ove godine u matičnoj biblioteci ovde u Pirotu, već u Dimitrovgradskoj biblioteci. Tema mislim da još uvek nije definisana, ali sigurno će to biti aktualno dešavanje u bibliotekarstvu. Također bih pomenula i konferenciju bibliotekarskog društva u Beogradu koja će biti održana u decembru, gde će i naša biblioteka imati predavanje. Izlagači su Nadica Kostić, Milan Jovanović, moja malenkost, gde ćemo predstaviti naš grad kroz devet umetnosti, odnosno kako kroz strip naša biblioteka neguje kulturno nasleđe. I tu ćemo predstaviti naš gradić, predstavit ćemo Pirotski cijelim, spomenik oslobodiocima Pirota i na taj način će to biti i promocija i biblioteke, a i naše grada i naše grada.